za nivoje u Republici Srpskoj nismo zadovoljni rezultatom. Gradski odbor je imao vrlo živu diskusiju sa određenim primedbima i prijedlozima. U konačnici izveštaj gradskog izbornog štaba je usvojen sa zaključkom da predsjedništvo gradskog odbora u budućnosti do februara mjeseca predloži plan unutrašnjeg jačanja gradske organizacije. Imamo puno iskustava iz prethodnih izbora, i dobrih i loših, i to će nam poslužiti da u naredna tri mjeseca analiziramo svaki mjesni odbor, svaki rejonski odbor, sve posmatrače i članove biračkih odbora u ime SNSD-a i vidimo šta je potrebno popraviti za naredne izborne cikluse. Također, gradski odbor nije prihvatio da se izjašnjava o povjerenju predsjedniku gradskog odbora.